Kompanija Philip Morris d.o. Sarajevo Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine dostavila je nove cijene cigareta, a koje će stupiti na snagu 1. juna i 1. jula ove godine. Poskupljenje se odnosi na Marlboro Red Core i Marlboro Touch te Chesterfield. Naime, ovo je već treći porast cijena cigareta od početka godine. Miladin Jovičić, ekonomista, ističe da je vrijednost paklice cigareta kod nas gotovo identična sa cijenom u Evropskoj uniji. Međutim, kada se pogleda životni standard i prihodi, razlika je ogromna. Ja lično mislim da to poskupljenje neće imati neku posebnu korist za onog proizvođača koji hoće da povećava cijenu, zato što će sigurno doći do smanjenja kupovine zbog ograničenosti kupovne snage. Akcize sigurno neće porast zbog povećane, jer akcize su sa standardno donesene tamo gdje početkom godine. Ako dođe do pada potrošnje i nivo akciza koji će biti prikupljen je također nizak, s druge strane potrošač će biti oštećen, ako možemo reći, u tom dijelu da će morati da plaćaju zato skupe cigarete prema odnosu kako su u Evropskoj uniji. Logično bi bilo da u ovakvoj situaciji, ako dođe do povećanja cijena cigareta, da je ono posljedica ili toga, odnosno posljedica toga što je proizvođač podigao otkupne cijene ili proizvođači podigli svoje prodajne cijene i da je to došlo do povećanja. Ja mislim da ovdje to nije slučaj, apsolutno, i da mislim da zbog pada tražnje za proizvodima, zbog sive ekonomije koja će cvjetati u tom dijelu, proizvođač neće biti zainteresovani za podizanje nivoa proizvodnje, nego ta proizvodnja će, ja sam ubijeđen, i dalje stagnirati. Česta poskupljenja cigareta nisu smanjila strast građana za ovim porokom. Međutim, u poslednje vrijeme na tržištu se mogu nabaviti cigarete u rinfuzi napravljene u domaćoj radinosti. Cijena cigareta, koje svakodnevno nekoliko mjeseci poskupljuju, natirala je mnoge strastvene pušače da pređu na duvan koji se može kupiti u trgovinama sa uredno plaćenim troškovima, ali i ispod ruke. Mi kupujemo ovako po marku i po duvan koji je normalno filovo napravljen da se može pustiti. Nemamo uslova da kupimo one od 4,20, 3,20 ili, na primjer, od 5 maraka ko puši. I znači, ovako moramo nekad zapaliti, a kupimo ove jeftine. Pušim 55 godina i nastavit ću dalje, da li ću do smrti, ne znam, nija. Jedna vrsta droge, a to poskupljenje ne vodi ničemu. Narod para nema, eto ja s obzirom nešto dam za cigare, pa ne mogu bez nje, ali to je previše. Evo je 5,5 maraka, ovo bit će 20 peninga više, kao nije ništa, ali za državu on će skup milijone. Ko je naviko da puši, on će pušiti dalje, ali prema standardu nije u redu. Šta možemo sad? Pa će to poskupljenje uticati na vašu kupovnu moć? Ono svakako utiče, jer primanja slava, a sve poskupilo. Cigarete Marlboro Red Core i Marlboro Touch, koje sada koštaju 5 maraka, od 1. juna će poskupiti za 20 feninga, što znači da će njihova cijena iznositi 5 maraka i 20 feninga. Najavljeno je i poskupljenje cigareta marke Chesterfield, čija je trenutna cijena 4,40, a od 1. juna iznosit će 4,5 marke. Uprava za indirektno oporezivanje je prije 4 dana prihvatila informaciju i inicijativu radne grupe o izmjenama i dopunama zakona o akcizama, kojim bi se uveo moratorij na povećanje specifične akcize na cigarete, u sugestije da se nađu efikasni mehanizmi za suzbijanje crnog tržišta duvana i duvanskih prerađevina.